preminuo je Milivoj Karakašević, legendarni stonoteniser za koga su znali jednostavno svi koji su nekad igrali bilo rekreativno, a pogotovo profesionalno stoni tenis. Sjećam se davno kad smo bili deca i odemo u salu gdje je bio jedini sto u selu za stoni tenis i kada počnemo da igramo, onda uvijek neko kada postigne dobar poen kaže ne možeš protiv Karakaševića, u smislu da igra dobro kao Karakašević. Inače, umro je u 74. godini, a rođen je u Zemunu. I tu je kao 14-godišnjak počeo svoje druženje sa stonim tenisom. Inače je osvojio 9 medalja na svjetskim i evropskim prvenstvima. Višestruki je osvajač medalja na mediteranskim i balkanskim igrama. Kao i pobjednik brojnih međunarodnih turnira širom sveta. A na domaćoj sceni bio je prvak državni 8 puta. Ne znam da li je neko bio više puta prvak od njega, a po završetku svoje karijere postao je selektor i tu je također doveo do velikih i vrhunskih rezultata. Tako da, eto, to bi bilo o velikanu stonog tenisa Milivoju Karakaševiću.